Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi uhapsili su DS starog 37 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je prilikom pretresa stana i drugih prostorija osumnjičenog u Staroj Pazovi u ručnom frižideru pronašla 5 paketa sa oko 5,1 kg materije za koju se sumnja da je amfetamin. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, DS je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u Pekingu da je u Kini potpisan rekordan broj sporazuma o saradnji sa tom zemljom, čak 18, kao i da je reč o dokumentima koji predviđaju stratešku saradnju. Verujem da ono što smo postigli u Kini ima istorijski značaj i karakter koji će se videti u godinama i decenijama pred nama, naglasio je Vučić. Imao sam puno bilateralnih susreta na marginama foruma Pojas i put. Potpisano je čak 18 sporazuma, rekordan broj, saglasnosti, dogovora i sporazuma, ali od njihovog broja je važnija suština, a to je da imaju strateški karakter i to kod dobrog dela tih sporazuma, rekao je Vučić novinarima. Kineski predsjednik Xi Jinping izjavio je nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem da je Srbija čelični prijatelj Kine, a da su bilateralni odnosi poslednjih godina izdržali promjene u međunarodnom pejzažu i da su primjer kako treba da izgledaju prijateljski odnosi Kine sa evropskim zemljama. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je danas, komentarišući svoj susret sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u Pekingu, da Rusija deli zabrinutost srpskog predsjednika u vezi sa dešavanjima u Srbiji. Putin je na konferenciji za novinare, govoreći o svojoj poseti Kini, rekao da se u Pekingu usput susreo sa Vučićem, prenose RIA Novosti. On je također zabrinut zbog situacije koja se razvija u regionu oko Srbije. Delimo tu zabrinutost, rekao je Putin, ne navodeći detalje. Administrativni prelaz Jarinje jutros je otvoren i za saobraćaj iz pravca centralne Srbije ka Kosovu i Metohiji, nakon što je bio zatvoren od događaja u Banjskoj 24. septembra. Otvaranje ovog administrativnog prelaza ranije jutros je najavio zamenik komandira takozvane kosovske policije za region Sever Veton Elšani, a na sajtu Prištinske službe nadležne za upravljanje administrativnim prelazima vidi se da je Jarinje otvoren. Osteoporoza u primarnoj zdravstvenoj zaštiti naziv je predavanja koje je u Domu zdravlja u Staroj Pazovi povodom Svetskog dana borbe protiv osteoporoze održala doktorka Ksenija Beara, specijalista opšte medicine. Ova sistemska bolest pogađa kosti i narušava njihovu strukturu i koštanu masu, u narodu poznata kao slabe kosti. Najčešće oboljevaju žene posle 50. godine, ali i muškarci. Cilj lečenja je sprečavanje fraktura, čemu može svako doprineti zdravim načinom života još od mladosti. Rizik oboljevanja raste sa godinama, a u rizične pacijente spadaju osobe koje boluju od nekih drugih bolesti, a preventivnim pregledima se utvrđuje da li su za lečenje i da li uz vitamin D i kalcijum potrebni i da li su potrebni još neki lekovi. Prevencija je od velike važnosti i zato u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj planiraju predavanja za građane i medicinsko osoblje u buduće povodom svetskih dana posvećenih borbi protiv neke bolesti, rekla je doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova. Danas se obeležava Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. Crveni krst Stara Pazova povodom ovog dana je održao predavanje učenicima prve i treće godine Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić. Učenici su se upoznali sa svim oblicima trgovine ljudima i ko sve može da postane žrtva. Ovaj dan obeležava se u svim zemljama Evropske unije od 2007. godine i predstavlja jednu od aktivnosti kojoj Crveni krst posvećuje veliku pažnju. Učenici
radnicima i zaposlenima u ovoj obrazovnoj ustanovi predavala je Jelena Kovačević, licencirana trener Crvenog krsta. Prema najavama iz EPS-a, u četvrtak 19. oktobra od 12 do 13 časova bez struje će biti nekoliko ulica u Novim Banovcima. Fruškogorska od brojeva 67 i 69 do kraja ulice, Jovana Raškovića, Alaska, Lička, ulica pilota Milenka Pavlovića, Bačka od brojeva 34 i 31 do kraja ulice i ulica Vuka Karadžića. U organizaciji Saveza Srbije za dizanje tegova 15. oktobra u Somboru je održano prvenstvo Republike Srbije za žene seniorke u olimpijskom dizanju tegova. Na ovom sportskom takmičenju učestvovao je i Staropozvački klub dizača tegova Jedinstvo i postigao veoma zapažene rezultate. U kategoriji do 76 kg telesne težine Želmira Mikljan je osvojila drugo mesto, srebrnu medalju i titulu vicešampionke Republike Srbije za žene seniorke u 23. godini. U kategoriji do 81 kg telesne težine Radmila Velčeski je osvojila drugo mesto, srebrnu medalju i titulu vicešampionke Republike Srbije za žene seniorke takođe u ovoj godini. Sutra promenljivo oblačno i ostatno toplije uz ređu pojavu kratkotrajne kiše, uglavnom u severnim, centralnim i jugozapadnim krajevima. Najniža temperatura od 3 do 11, a najviša od 21 do 25 stepeni. Toliko u vestima za večeras. Hvala na pažnji.